Dragi moji kolege iz Skaba, vi pratite naše emisije Ogida TV. Moje ime je Stanković Ognjan, koordinator za posao. Unutra gamerskog raja, najbolji gameri centar u gradu. Dobrodošli u našu gamersku avanturu. Danas vas vidimo u jedan od najmodernijih gameri centara gdje se okupljaju ljubitelji PC-a, konzolu i sporta. Istražit ćemo atmosferu, što bi rekao, opravo i zašto je ovo mesto raj za svakog gamera. Ako voliš igre, ovo je video za tebe. Napišite mi u komentarima da vidimo koje ti je omiljene igrice. Pa da krenemo redom. Centar za igre je usluga kompanija Apple koja omogućava korisnicima Apple uređaja da igraju igre za više igrača i takmiče se sa prijateljima. Servis je pokrenut 8. septembra 2010. godine zajedno sa iOS 4. Glavne funkcije: multiplayer, mogućnost igranja sa prijateljima online, sistem dostignuća, zarađivanje poena za završetak zadataka u igrama, liste rezultata, upotrebite svoje rezultate sa rezultatima svojih prijatelja i drugih igrača, članstvo na društvenim mrežama, dodavanja prijatelja do 500 ljudi na jednom nalogu, izazovi, mogućnost izazivanja drugih igrača i obaranja rekorda. Istorija razvoja: 2010. godine pokrenuto kao zasebna aplikacija za iOS 4.1. 2011. godine ažuriranje sa dodatkom igre na poteze fotografije igrača i sistema za predlaganje prijatelja. 2012. godine dodavanja funkcija i izazovi za takmičenja između igrača. 2016. godine konverzija iz zasebne aplikacije u ugrađeni sistemski servis u iOS 10. 2025. godine potpuno zatvaranje Games centara i integracija svih funkcija u novi Apple Games usluga. Kompatibilnost: Game Center radi na sljedećim uređajima: iPhone 3GS i novi, iPod Touch 2 generacije i novi, svi iPad modeli, Mac sa iOS X, Mountain, Lion i novim, Apple TV 4, uređaj sa WatchOS 3. Trenutno statusi: trenutno je Game Center potpuno zatvoren, sve njegove funkcije su integrisane u novu uslugu Apple Games koja kombinuje igre iz Apple Store ili Apple Arcade, pružajući modernije i udobnije iskustvo igranja. Ukoliko se svidjelo ovaj video na naš YouTube kanalu Gamerski centar, stavite like i pišite komentari, kliknite na zvončić. Ako niste gledali u ovom videu na mom YouTube kanalu Ogida TV, subscribe-ujte se na kanalu. Zapratite naš Facebook, Instagram, YouTube, TikTok i Twitter, društvene mreže. A na sajtu ogidatv.com, ukoliko želite to da prijavite na web sajt, link je u opisu profili. Ćao!